Gledate vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za subotu 27. mart 2021. godine. U Srbiji je danas počela vakcinacija privrednika iz regiona za koje je Privredna komora Srbije obezbedila 10.000 vakcina. Oko 7.500 privrednika iz ekonomija regiona Zapadnog Balkana prijavilo se za vakcinaciju ovog vikenda u Srbiji koja je obezbeđena preko regionalnog komorskog investicionog foruma u saradnji sa vladom Srbije. U Srbiji je prema poslednjim podacima od posledica zaraze koronavirusom preminulo još 37 osoba, a zabeleženo je 4.497 novih slučajeva zaraze od testiranih 14.400 osoba. Raste broj pacijenata koji zahtevaju bolničko lečenje, a stručnjaci upozoravaju da su kliničke slike sve teže i poručuju da je vakcinacija jedini izlaz. Profesor Nebojša Lalić, dekan Medicinskog fakulteta u Beogradu, rekao je za RTS da vakcine mogu imati pojedinačne neželjene efekte i da je to karakteristično za svaki lek koji postoji, kao i da je vakcina civilizacijsko dostignuće i da tu nema dileme. Sinoć oko 21 sat na putu između Stare Pazove i Inđije došlo je do saobraćajne nesreće gde je u sudaru automobila i kombija teško povređen muškarac srednjih godina koji je bio za volanom putničkog automobila. Na lice mesta izašli su pripadnici saobraćajne staropazovačke policije, hitne pomoći i vatrogasne brigade, čiji pripadnici su vadili muškarca iz smrskanog automobila i hitno ga odveli u bolnicu. Vozač kombija nije značajnije povređen. Zbog intervencije je i kasnije uviđaja put neko vreme bio blokiran, što je izazvalo zastoj u saobraćaju. Potpredsednica vlade Srbije i ministarka kulture i informisanja Maja Gojković ocenila je danas da rezolucija Evropskog parlamenta o Srbiji deluje neusaglašeno sa činjeničnim stanjem u zemlji. Srbija vrlo savesno i konstruktivno pristupa putu ka Evropskoj uniji i zato iznenađuje usvojena rezolucija Evropskog parlamenta koja sadrži oštre ocene donete na osnovu izveštaja izvestioca za Evropski parlament za Srbiju Vladimira Bilčika. Izveštaj Evropskog parlamenta u kome se od Republike Srbije traže ubedljivi rezultati, pogotovo u oblastima pravosuđa, slobode izražavanja i borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala, deluje neusaglašeno sa činjeničnim stanjem u našoj zemlji, navela je Gojkovićeva u saopštenju za javnost. Ministarstvo zaštite životne sredine raspisalo je početkom godine tri konkursa kojima je cilj unapređenje kvaliteta vazduha. Prema konačnim rang listama na konkursu za pošumljavanje opredeljen je ukupan iznos od 100 miliona dinara za 38 lokalnih samouprava, dok je 100 miliona dinara opredeljeno i za zamenu kotlarnica u domaćinstvima u 10 lokalnih samouprava. Po konkursu za zamenu kotlarnica opredeljeno je 200 miliona dinara za projekte u 24 grada i opštine. Opština Stara Pazova godinama unazad u saradnji sa javno-komunalnim preduzećem Čistoća samostalno sprovodi akcije ozelenjavanja površina i sadnje sadnica u svim mestima sa primarnim ciljem doprinosa ekologiji i očuvanju životne sredine kao i estetskog uređenja okruženja u svakom naselju. Kao nastavak pomenutih aktivnosti, predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je ove nedelje u Ministarstvu zaštite životne sredine potpisao ugovor našavši se među 31 lokalnom samoupravom na osnovu kojih će resorno ministarstvo dodeliti sredstva za projekte pošumljavanja kao i zamenu dotrajalih kotlarnica i ložišta u domaćinstvima kotlovima na ekološki prihvatljivije energente. Slavna britanska glumica Helen Mirren, autorka je tradicionalne poruke koja se danas čita u svim teatrima planete na Svetski dan pozorišta koji se obeležava 27. marta od 1962. godine. Svake godine neko od znamenitih pozorišnih umetnika napiše poruku kolegama u pozorištu i čitavom svetu, a koja se tog dana čita u svim teatrima pred početak predstave. Ove godine poruku je svetu napisala čuvena engleska pozorišna, filmska i televizijska glumica i dobitnica Oscara Helen Mirren.
Ljudska bića pričaju jedni drugima priče od kad postoje na ovoj planeti. Prelepa pozorišna kultura živeće sve dok nas bude. Vest iz sporta. Dušan Lajović savladao je Ernesta Escobeda sa 6-2, 6-3 i plasirao se u treće kolo Mastersa u Majamiju. Lajović je protiv Escobeda opravdao ulogu favorita i za 74 minuta ostvario plasman u treće kolo Mastersa u Majamiju. Srpski teniser je bio siguran u svojim servis gemovima, dok je 4 puta po 2 u oba seta oduzeo servis rivalu za siguran trijumf. 6-2, 6-3 dakle. Lajović će u trećem kolu turnira na Floridi igrati protiv boljeg iz duela između Daniela Evansa i Francisa Tiafoea. U nedelju ujutru i prepodne na oblačenje sa slabom kišom i manjim padom temperature. Posle podne postepeno razvedravanje. Najniža temperatura od 2 do 8, a najviša od 12 do 17 stepeni. U ponedeljak pretežno sunčano i toplo. A noćas počinje i letnje računanje vremena. Letnje računanje vremena počeće dakle 28. marta u 2 sata posle ponoći, kada treba kazaljke na časovniku pomeriti na 3 časa, što znači da ćemo ove noći kraće spavati. I to je posljednja informacija u ovim vestima. Vama hvala na pažnji.